Fudbal se u Divcima igra skoro čita vek, ali zvanično prvi klub je osnovan pre 40 godina. Duga i uspešna istorija u znaku je stalnog razvoja fudbalskog kluba Divci. U svom mestu doživljava se kao klub svih meštana za čije uspehe žive Divčani i raduju se kao bilo ko u Srbiji. Fudbalski klub je simbol Divaca i zato je svaki uspeh veoma važan meštanima. Divci leže na padinama podgorskih visova koji se spuštaju u Kolubarsku dolinu. Selom dominira ravnica sa dosta oranica, postoje i šume u brdskim predelima. Prvi pisani dokaz o postojanju datira iz 1737. godine prema dokumentima austrijske administracije. Valjevsko selo, kroz koje protiče Kolubara, tada je imalo 18 domova, a danas u njemu živi oko 700 stanovnika. Divci su predgrađe Valjeva, ali i grad u malom, sa svim potrebnim infrastrukturnim objektima. Poznata je njihova klanica, jedna od najsavremenijih u Srbiji. Simbolika sela je i aerodrom Divci, namenjen za obuku i letenje sportskih pilota, jedriličara pa dobranaca. Osnovna škola sa sportskom dvoranom jedna je od najlepših i najfunkcionalnijih u Srbiji. Među najmodernijim seoskim objektima je i zdravstvena ambulanta sa apotekom, koja je meštanima dugo nedostajala. Kroz Divce prolazi magistrala Valjevo-Beograd i pruga Beograd-Bar. Fudbalsko igralište nalazi se pored aerodroma i mesto je gde se u najvećem broju okupljaju Divčani da bodre svoje ljubimce u nastojanju da postignu što veće sportske uspehe. Fudbalski klub Divci jedini je sportski kolektiv u selu. Fudbal se ovde aktivno igra od 1939. godine. Ipak 1978. zvanično je osnovan fudbalski klub i te godine otpočeo je takmičenje u organizaciji tadašnjeg Fudbalskog saveza Jugoslavije. Prva takmičarska sezona donela je šampionsku titulu i mogućnost nastupa u višem rangu. Okosnicu tadašnjih tima činili su braća Mihajlo i Aleksa Jokić, danas najpoznatiji i najugledniji Divčani. Potom Milutin Veljković, Momir Lazić, Milomir Zebić, Branimir Punoš, Miroslav Lekić, Dragan Novaković, Dragoljub Petrović, kao i pokojni Tomislav Lekić i Dobrivoje Tomić. Agilnu upravu predvodili su Dobrivoje Lukić Divac, Mija Žunjić, Boja Vasić i Milan Nene Stojković. Odlične prethodnike smenila je još bolja generacija talentovanih divačkih asova. Izuzetnu generaciju predvodili su Pavle Selenić, Radivoje Milutinović, Radovan Erić, Milivoje i Dragoljub Petrović, Dragan Nedović, Goran Milošević, Slobodan i Radovan Štulić, Radivoje Popović, Zoran Zebić kao i pokojni Milorad Milanović, Mihajlo Pivić i Slobodan Zebić. Poseban talenat u toj generaciji bio je Časlav Lukić, koji je uz Radivoja Milutinovića i Slobodana Zebića bio među najboljim golgeterima u 40-godišnjoj istoriji kluba. U ovoj generaciji dva puta malo je falilo da se domogne četvrte lige. Krajem 80-ih za predsednika kluba bira se profesor dr. Mihajlo Jokić. Usledili su novi veliki uspesi. Divci su se 1989. godine plasirali u tadašnju zonu i u njoj ostali tri sezone. Zbog reorganizacije lige morali su u niži rang takmičenja. U tom periodu sjajno su igrali Zoran Petrović, Srđan Jovanović, Zoran Prokić, Radovan Alimpić i Zoran Milićević. Poseban utisak ostavio je Predrag Žunjić, trenutno sekretar kluba, za koga su bili zainteresovani veći timovi. Ostao je veran svojim Divcima. Period malog pada, nakon toga, nije bio bez dobrog igračkog kadra. Okosnicu tima, kad je bilo najteže, predstavljali su Nenad i Vladimir Lekić, Branko Đurić, Vidan Sandić, Branko Božić, Saša Petrović, Branko Popović, Ivan Tomić, Srđan Štulić, Milorad Cebić, Miloš Stojković. Da Divce vrate na teren uspeha, prihvatili su se Časlav Lukić, Dragan Stanković, Dragan Matić, Slobo Milošević, Milan Vasić, Milan Terzić i Predrag Žunjić, tada najistaknutiji pojedinci kluba. Oni su iz najnižeg ranga,
divce doveli do zone Drina, u kojoj su ostvareni zavidni rezultati. Ove godine osvajanjem 4. mesta postignut je najveći uspeh u istoriji fudbalskog kluba Divci. Dobijen je i ovogodišnji kup opštinskog fudbalskog saveza Valjeva i kup Kolubarskog okruga posle velike pobede nad Budućnost Krušikom. Divci su tako stigli do polufinala Kupa Zapadne Srbije i velikog rivala Smedereva. Današnji tim čine mladi igrači, meštani Divaca, predvođeni kapitenom Aleksandrom Lukićem. U postavi su Nemanja Todorović, Lazar Štulić, Nemanja Lekić, Miloš Todorović, Nikola Velešević, Vladimir i Ivan Popović, Ljubiša Tomić. Nedostaje tragično preminuli Marko Popović. Ambicije su sredina tabele novoformirane Kolubarsko-Mačvanske zone. Vlasnik firme DM Dragan Matić najuspešniji je predsednik kluba od postojanja. Veliku zahvalnost Divčani imaju i prema svim drugim predsednicima koji su nesebično doprineli velikim uspesima kluba: Radivoju Tomiću, Miloradu Lekiću, Mihajlu Jokiću, Dobrivoju Popoviću, Zoranu Zebiću, Radivoju Milutinoviću, Draganu Stankoviću, Dobrivoju Lukiću i posebno Časlavu Lukiću, koji je proglašen za počasnog predsednika Divaca. Najveća fudbalska zvezda Divaca je Vlada Starčević, igrač posebnog talenta koji će postati i zvezda OFK Beograda. Igrajući za mladu reprezentaciju Jugoslavije, osvojio je titulu prvaka Evrope. Zablistali su u Divcima braća Zoran i Branko Stojanović. Zoran je posle valjevske Budućnosti igrao za Rad i norveški Rosenborg. Branko Savić je branio boje više timova u srpskoj i drugoj ligi. U Divcima su radili naši poznati treneri, među kojima se izdvaja Živojin Žoja Radojević. On je pripreme ekipe organizovao u Švajcarskoj o trošku zemljaka Miladina Natića, koji živi u toj zapadnoj zemlji. Divci su u Švajcarskoj odigrali 3 međunarodne prijateljske utakmice. Na 2 su slavili pobedu. Uz fudbalere, Divci postaju i mali rasadnik dobrih delilaca fudbalske pravde. Hrabro i sa puno ljubavi u taj sportski posao upustila se Biljana Lukić. Sudila je FIFA takmičenja ženskog fudbala, prvu ligu žena i treću ligu muškaraca. Njen brat Aleksandar Lukić trenutno je u trećoj ligi i važi za jednog od naših najperspektivnijih fudbalskih sudija. Savezni sudija Miroslav Zebić dugo je delio pravdu u trećoj ligi, sada je delegat. Dugogodišnji visoki funkcioner Saveza Zapadne Srbije je Časlav Lukić. Delegat je i super i prve lige Srbije u fudbalu. Bio je predsednik Fudbalskog saveza Kolubarskog okruga. Dotacije iz Sportskog saveza Valjeva bile su redovne, ali uvek male prema potrebama i ambicijama kluba. Manjak sredstava nadoknađivali su prijatelji kluba svojim donacijama. Gradio se fudbalski imidž Divaca, ali se vodilo računa i o infrastrukturi. Uspeli su ovde da izgrade sportske prostorije, opreme tribine i da ograde stadion. Klub nije slučajno 3 puta biran među najuspešnije sportske kolektive Valjeva. Njegovi uspesi bili su veoma zapaženi u javnosti. Sadašnji predsednik Nenad Milutinović sa članovima nove uprave, Brankom Đurićem, Aleksandrom Lukićem, Radovanom Andrićem, Miroslavom Todorovićem, Vladimirom Selenićem i Slobodanom Petrovićem, želi nove uspehe i dalji uspon fudbalskog kluba Divci. Na radost svih Divčana, kojima je svaki bod njihovih ljubimaca praznik više u selu i priča uvek za radovanje i ponos. Tako sada, sa novim nadama, ali i svih prethodnih 40 godina.